Glavni odbor SDA pozvao je Demokratsku frontu Željka Komšića da se vrati u pregovore kako bi vlada federacije i savjet ministara Bosne i Hercegovine bili izabrani do predviđenog roka. Pregovori o formiranju federalne vlade trebalo bi da budu nastavljeni u ponedjeljak ili utorak. Bakir Izetbegović ocjenio je da je neko namjerno zatrovao odnose Demokratske fronte i njegove stranke. Sjednicu predsjedništva SDA pratio je naš Gvozden Šarac. Gvozdene, da li je Izetbegović precizirao ko to kvari odnose dvije stranke? Nekoliko puta u izjavi Bakir Izetbegović potencirao je da neko namjerno kvari odnose SDA i Demokratske fronte, ali nije precizirao ko. Ipak sve je doveo u vezu sa unutarstranačkim izborima na predstojećem kongresu stranke Demokratske akcije, pa je čak i najavio mogućnost odgađanja tog kongresa. Činjenica je da zategnuti odnosi između Željka Komšića, lidera Demokratske fronte, i Bakira Izetbegovića ugrožavaju formiranje federalne vlade, pa i savjeta ministara Bosne i Hercegovine. I sam Izetbegović kazao je da se može krenuti u formiranje savjeta ministara BiH bez HDZ-a Bosne i Hercegovine, a da se on lično ipak ne bi odlučio na taj korak, jer bi to dovelo do novih pukotina u koaliciji. I novo izabrani predsjedavajući savjeta ministara BiH Denis Zvizdić rekao je da nema spreman kabinet i da je nerealno očekivati da u srijedu 11. marta na sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine predloži sastav kabineta. Poslušajmo šta su u oči sjednice glavnog odbora SDA izjavili Bakir Izetbegović i Denis Zvizdić. Nešto je povrijedilo gospodina Komšića, a to sigurno nisam ja, niti SDA, to su vjerovatno neki ljudi koji prenose priče i koji prenose neistinite priče. Nećemo nagađati, ali mislim da se tu radi o većem pozicioniranju nekih ljudi u ovim predkongresnim SDA poslovima. I ako će kongres SDA uvesti jednu turbulenciju ovakvu u formiranje vlasti, mi vrlo lako možemo odgoditi taj kongres. Dakle, 11. mart nije taj deadline o kome se cijelo vrijeme priča i mi imamo dovoljno vremena da do kraja iduće sedmice obavimo razgovore sa svim partijama koje čine većinu i da te partije daju svoje kandidate za sastav vijeća ministara. Iako je pred početak sjednice glavnog odbora, kao što ste čuli, Bakir Izetbegović najavio odgađanje kongresa i unutar stranačke izbore doveo u vezu sa namjernim kvarenjem odnosa SDA i Demokratske fronte, glavni odbor je dakle u svoju odluku da se ipak održi kongres SDA u maju ove godine, kada će se zapravo birati predsjednik stranke Demokratske akcije. Da li je ovo prvi javni poraz Bakira Izetbegovića, tek struja unutar SDA koja se zalagala za održavanje kongresa je prevagnula, pobjedila.